Ukupan broj obolelih od šećerne bolesti je u stalnom porastu. Od ove bolesti kod nas umre oko 2500 osoba godišnje. Kako bi što veći broj ljudi čuo za ovu bolest i njene simptome, neophodno je kontinuirano raditi na prevenciji i edukaciji naših građana. Jedan od načina je na javnim predavanjima i organizovanim bazarima zdravlja. Povodom Svjetskog dana borbe protiv šećerne bolesti, koji se obeležava 14. novembra, danas smo napravili jedan bazar zdravlja u Domu penzionera u saradnji sa Crvenim krstom, Domom penzionera, Domom zdravlja i Podružnicom zdravstvenih radnika. Cilj bazara je rana detekcija, prevencija. Koliko se ljudi javilo, da li ste zadovoljni odzivom građana i da li ste možda otkrili neki novi slučaj dijabetesa? Evo, ako do sada se javilo 34 ljudi, zadovoljni smo za sada odzivom građana i nađeno je par novih osoba sa povišenim šećerom u krvi. Tu je i doktorka, ali su oni odmah dobili neki savjet šta treba dalje da rade? Naravno, doktorica Pavlović je ovde, dala je odmah savete i upućeni su u dom zdravlja po terapiju. Dijabetes oštećuje male krvne sudove, bubrega, srca, očiju, nervnog sistema i kapilarne mreže na periferiji. Zato nedovoljno lečen ili nelečen dijabetes može dovesti do raznih oboljenja. Rano otkrivanje dijabetesa neophodno je kako bi se na vreme krenulo sa terapijom i sprečile kasnije komplikacije. Nije nam bio samo cilj da se pribeleže stalni naši građani koji se odazivaju ovoj akciji, nego nam je bio cilj da privučemo one građane koji su došli po prvi put. Nije cilj samo lečenje osoba koje imaju povišeni šećer, nego naše stanovništvo treba edukovati da malo se bave i preventivom, da pomisle možda bi trebalo proveriti šećer i onda kada sam siguran da ga nemam povišenog, jer povišeni šećer kao tihi ubica, nikad se ne zna da li nam je dobar ili nije. Pa to je nekako opšti cilj i cilj veoma širokih razmera i mogu vam reći da smo danas zadovoljni odzivom. Bilo je dosta građana koji su po prvi put došli, a došli su po prvi put zbog toga što smo mi pripremne radnje dobro odradili i dobro smo obavestili naše građane da se evo danas jave ovde. Šta ovakvi bazari zdravlja znače našim građanima, čuli smo od jedne penzionerke. Bazar zdravlja veoma nam znači, pogotovo nama starima koji ne možemo stalno da idemo kod lekara, da izmerimo šećer, da izmerimo pritisak. Važno je znati da uz odgovarajuću terapiju, pravilnu ishranu i redovnu fizičku aktivnost, odnosno određenim stilom života, sa dijabetesom se može živeti normalno.